dan posvećen Svetom Jovanu Krstitelju, 4. novembra po novom, a 22. oktobra po starom kalendaru. Pravoslavna crkva proslavlja svetog ravnoapostolnog Averkija Jerapoljskog. Jako svjašenika prevelikavo i apostolov so veselnika, crkva počitaje tja sja vjernika Averkije, juže tvojimi molitvami sobljuda i blažene, ne pobjedi mu i ne oburevaje mu od sjakija jeresi i neskvernu, jako prisnopamjatni. U vreme vladavine rimskih careva Antonina Pija i Marka Aurelija, Sveti Averkije je bio episkop u maloazijskom gradu Jerapolju. Prema predanju, tokom proslave nekog mnogobožačkog praznika, Sveti Averkije je ušao u idolski hram, rešen da okupljenom narodu objasni zablude idolopoklonstva. U prvi mah njegov postupak je izazvao samo gnev prisutnih neznabožaca, ali blagodaću i silom Božijom Averkije ih je umirio, iscelivši trojicu mladića, što je gnev prisutnih pretvorilo u divljenje prema ovom Božjem čoveku. Potom je Sveti Averkije u istom mnogobožačkom hramu počeo da propoveda istine hrišćanske vere. Tada je 500 mnogobožaca poverovalo u Hrista. Trudom i čvrstom verom ovog sluge Božijeg, žitelji Jerapolja su, malo po malo, upoznavali istine vere i odricali se svojih dotadašnjih paganskih zabluda. Do tada neznabožačka naseobina Jerapolj je postao grad Hristovih učenika i sledbenika, zahvaljujući divnom i trudoljubivom duhovnom ocu i episkopu Averkiju. Milošću Božjom, ovaj svetitelj je svojim molitvama isceljivao bolesne, koji su sa iskrenom verom u Gospoda dolazili kod njega. Glas o čudesnim isceljenjima koje je činio episkop Jerapoljski raširio se nadaleko, prizivajući mnoge kojima je bila potrebna pomoć i uteha. Sveti Averkije, koji je zbog svojih velikih dela nazvan ravnoapostolnim, propovedao je u Siriji, Kilikiji, Mesopotamiji i u Rimu, obraćajući mnoge u hrišćanstvo i čuvajući verne od jeretičkih učenja. Poslednje godine zemaljskog života Sveti Averkije proveo je starajući se predano o svojoj pastvi, uživajući njenu ogromnu ljubav i poštovanje. Stremeći neprolaznom carstvu Gospoda Isusa Hrista, o kojem je čitavog svog života istrajno svedočio, blagodatni vladika Averkije blistao je nezalaznom svetlošću tog carstva u koje se u miru preselio 167. godine Gospodnje.